Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. A gost InfoPlusa je politikolog Vladimir Pavićević. Ovo su vijesti dana za 28. decembar. Premijer Spajić i opozicija oprečno o programu Evropa Sad 2. Rekonstrukcija vlade u skladu sa dogovorom parlamentarne većine. Akcija specijalnog policijskog odjeljenja protiv šverca cigareta. Sjutra promjenjivo oblačno. Premijer Milojko Spajić najavio je, odgovarajući na pitanja poslanika u okviru premijerskog sata, brži početak implementacije programa Evropa Sad 2, te naglasio da će njegove benefite već sa prvom januarskom penzijom osjetiti preko 74.000 penzionera. Nakon što se došlo do dogovora da na današnjoj sjednici pitanja premijeru postavljaju samo predstavnici opozicije, predsjednik građanskog pokreta URA Dritan Abazović zatražio je od Spajića objašnjenje zašto je, kako kaže, prevario građane u vezi programa Evropa Sad 2. On je dodao da pomenuti program nije ništa do prazan papir, jer dokument koji ga analizira nije dostavljen. Vi ste u predlogu budžeta naveli sljedeće stvari. I da bi građanima pojasnili, evo vam povećanje zarada u naredne 3 godine. Ste vi ovo predložili? Će vam je 1.000 eura za građane. Vi nemate novca da date prosvetarima, ali ja i njima mogu da uzmem uštuluk. Pod pritiskom predložit će vam danas 5% uvećanja 1. januara, 5% za nekoliko mjeseci. Ili ministar financija koji je predložio budžet, je predložio dokument koji je netačan, sa čime ja nisam saglasan, ili je Spajić ne prvi put prevario javnost Crne Gore. Spajić je u odgovoru na Abazovićevo pitanje podsjetio na ispunjene ciljeve programa Evropa Sad 1, a u vezi sa povećanjem minimalne i prosječne zarade, poreskim opterećenjem i smanjenjem nezaposlenosti, te najavio da će tim stopama nastaviti i kada je u pitanju Evropa Sad 2. Evropa Sad 2 je već sastavni dio predloga budžeta za 2024. godinu i sa svojom implementacijom otpočinje za par dana. Prva mjera Evrope Sad 2 programa je povećanje minimalne penzije na 450 eura, što predstavlja rast od oko 52%. Ja sam vam rekao, gdje je, pokažite, vi ste rekli, realizovat će se kao Evropa Sad 1, pročitali ste ovaj odgovor koji je isti kao koleginici, sad sam shvatio je potpuno identičan kao koleginici Jevrosimi. Nema veze, to je u vašem maniru, ali građani ovdje treba da se razobliče stvari i da se dnevno demaskiraju. Poslanica nezavisnog kluba poslanika Jevrosima Pejović komentarisala je Spajićev odgovor na njeno poslaničko pitanje, u kome tvrdi da ona nije učestvovala u pisanju programa Evropa Sad 1. To koliko ja nijesam učestvovala u izradi programa Evropa Sad 1, takva vam je svaka istina. A mislim da je javnost mogla da bude u prilici kakve su vaše istine. I Google sve pamti, pa mogli ste makar pretražiti da vidite koliko sam učestvovala. I nisam bila službenica, ministarstva, bila sam funkcionerka. Bila sam direktorica direktorata za rad i zapošljavanje. A svi znaju da su reforme i da je srce programa Evropa Sad 1 upravo taj direktorat. Spajić je tokom svog prvog premijerskog sata označio priče o prodaji Elektroprivrede Crne Gore kao neistinite, te naglasio da će svako obećanje dato građanima biti ispunjeno. Premijer Milojko Spajić rekao je da nije bilo razgovora o rekonstrukciji vlade prije roka predviđenog sporazumom parlamentarne većine. On je novinarima u Skupštini nakon premijerskog sata rekao da su po pitanju rekonstrukcije vlade sve definisali sporazumom. Mi smo sve sporazumom definisali, tako da jednostavno nemam dodatni komentar. Imate li zahtjeva od strane za budućnost Crne Gore koalicije da se to odradi što prije? Nije bilo takvih razgovora.
Gost Infoplusa je politikolog Vladimir Pavićević. Gospodine Pavićević, dobroveče i dobrodošli u Infoplus. Dobroveče, hvala mnogo na pozivu da evo još jednom komentarišemo, ali sada možda i nekakve nove događaje i procese u crnogorskoj politici i društvu. Evo malo da se osvrnemo na aktuelna dešavanja pred kraj 2023. godine. Još par dana i završava se ova godina koja je skoro pa na izmaku. Recite mi šta je obilježilo po vama godinu na političkom i na društvenom nivou? Pa ovako, za sami kraj godine ja bih izdvojio dvije stvari. Jedna se tiče početka rada ove vlade i efekata na dalje procese u crnogorskoj politici. I moja je pretpostavka, a čini mi se da je to i neka realna procjena, da će izborom ove Spajićeve vlade, da se njome nagovještava stabilizacija političkih prilika u Crnoj Gori, što bi moglo da znači da bi ova vlada mogla da potraje možda i puni mandat. Naravno, neko ko prati sada ove procese i razmišlja kako, što, zašto to misliš, evo da odmah ponudim možda nekoliko argumenata. Jedan je, vidimo da je to jedna stabilna vlada. Svi konstituenti te vlade su veoma zadovoljni i žele da vlada istraje koliko je moguće maksimalno, dakle, ako je moguće puni mandat. Prema tome, nema tog problema koji bi mogao da se pojavi u komunikaciji između konstituenata u vladi, a koji bi mogao da dovede do pada vlade. Suprotno, dijalogom, razgovorom, pregovorima rešavaće se problemi ukoliko se pojave između njih. Onda vidim da su građani uglavnom veoma zadovoljni ovim najavama. Penzioneri sa minimalnim penzijama će sada bude 450. Ljudi koji rade da će minimalna plata za godinu dana biti 700, da će prosečna biti 1000 evra. Dakle, kod građana je stvoreno ogromno očekivanje da ćemo u narednih godinu, godinu i po dvije i tri, da imamo dalji rast životnog standarda. I građanin sad neće da ga neko ometa u tom procesu, da mu neko smanji onih 457, nego hoće da to ode možda i više. I budu su ta očekivanja vezali za ovu vladu, onda je prirodno da građani nisu zainteresovani za neke lomove, promjene i tako dalje. Vidim da su naši međunarodni partneri, da ovako nemaju neke primjedbe, kažu bravo, ovo je dobra vlada, imam tu jednu ovako opasku, pa onda imam još onu drugu stvar oko i ključnih događaja ovoj godini. Ali vidim da je Spajić bio danas u Skupštini. Tako je, premijerski sat je bio. Jeste, bio je premijerski sat. Tu, čim se Spajić pojavi, evo vi pratite sve, vi vidite da to se odmah nešto uskomeša, ima i šaljivih komentara. Često ja sam primijetio jednu stvar. On slabo, nekako kao da čovjek razmišlja i najradije bi da govori na engleskom jeziku. I ko je imao priliku da ga sluša, mogao je da se uvjeri da u takvim prilikama on ovako vrlo suvereno upravlja time što mu je misao, šta mu je ideja da saopšti drugim ljudima. Međutim, kako pređe na srpski, tu nekakav se desi kiks, lapsus ili ovo ili ono. I ja bih predložio Spajiću da narednu godinu gdje god može što više govori na engleskom, jer će to preciznije i tako dalje, a vremenom da počne da razmišlja i na srpskom jeziku i da onda, na primjer, tokom naredne godine ovlada i srpskim tako da na srpski, kada govori, najbolje govori. A ima i druga stvar. Znači, stabilizacija prilika do koje se dolazi rad do moje Spajiće vlade je jedna stvar. Ja mislim da je to dobro. A druga stvar, vidim da u opoziciji imamo jednu zanimljivu dinamiku. Evo, danas smo, opet da kažem, imali Skupštinu. Bila je i juče. Šta je jedna... Dinamično je u Skupštini ovih dana. Kako da ne? Ali ta opoziciona strana jednako zanimljiva. Zašto? Zato što su građani mogli da vide da je Dritan preuzeo ulogu lidera opozicije. Je li neko zapamtio od ova dva, tri dana govor jednog poslanika DPS-a? Nijedan! Nego šta li nešto priča i ponavlja glume Mila tamo, shvataš, i govori ovako gestikulaciji i tako dalje. A jesu li svi zapamtili ovu Dritanovu polemiku što je bila za pokretom? Mislite da se Dritan Abazović ističe u Skupštini? Kako da ne, i on. Ja mislim da je to njemu i namjera bila. Da ovako, pošto smo razvlastili DPS, znači DPS više nije relevantan u vlasti, ali je bio relevantan u opoziciji. Sad Dritan, koliko ja vidim, hoće da skloni DPS i sa ove pozicije lidera na toj strani, hoće onda preuzme tu lidersku poziciju sa stanovišta interesa ogromnog broja građana Crne Gore. Dobro je da Dritan u opoziciji istisne DPS i da on preuzme liderstvo, vođstvo u opoziciju. U opoziciji, ja mislim da to ovako dobro. Ako bi se to pokazalo
u kontinuitetu da se ide ka tome, to bi meni ovako značilo vrlo, vrlo važan element za definisanje budućih procesa u crnogorskoj politici. Evo, gospodine Pavićeviću, moramo se osvrnuti i na popis. Već mjesec dana unazad, a i više se govori o istom, danas se završava. Čini se da je čitav popis protekao onako bez nekih većih problema, sem onih olovaka, piši, briši. Očekujete li da će to biti tako i kada je u pitanju obrada podataka koji tek slijede? Pa ja očekujem zato što je ovaj proces popisivanja stanovništva, domaćinstva i tako dalje tekao pod takvim nadzorom, kontrolom, zainteresovanošću svih mogućih aktera, pojedinaca i grupa i tako dalje, da tu, ja mislim, nije moglo da se provuče bilo šta, pa ni sitnica koja bi mogla da okrnji vjerodostojnost. Mnogo drugačiji u odnosu na prethodni popis. Svi, pa pazi, mi svi znamo u vrijeme kada je DPS organizovao bilo šta, i, na primjer, popis, i izbore, i tako dalje. Svi su znali da se tu već na početku nešto našteluje, nešto se pripravi. Zato da ne bude baš onako kako je vjerodostojno, da odgovara onome što je realno. Sada, ovo do čega se dođe kao do rezultata popisa, imaće tu vjerodostojnost koja je 100%. Zašto? Zbog tog nadzora koji je bio kompletan, puni sa svih strana. Onda je ovaj popis pokazao da je DPS također ovako malo izgubljen kao neka politička opcija. Evo, vi se sigurno sjećate da su oni prijetili dva dana uoči početka popisa bojkotom. Onda, da dan kada je bojkot, će li neće li bojkotom? Evo, neće, pa onda neko kada vidjet ćemo. Znači, potpuno izgubljen. Tako je, gospodin Živković je. Tako je, plus, sam misli ti jednu stranku, da unutar svoje države popis koristi kao političko sredstvo za obračun, pokušaj nekog obračuna, još kad si neka opozicijna stranka u padu kao što je DPS. Znači, to govori malo o dezorijentisanosti, ali mimo DPS-a i njihove uloge oko popisa, šta je važno? Da Crna Gora dobije prave podatke sa popisa i da onda, kada već ulazimo u stabilizaciju političkih prilika, da ona da na osnovu tih rezultata može da se kreira budućnost ove države i ovog društva na neki malo duži period od godine dana. Da se vidi šta ćemo sa ovim, šta ćemo sa onim. Evo, poljoprivreda je vječita tema. Kako ćemo sa zdravstvom? Vidimo, evo, prosveta. To je tema i danas i juče i bit će i naredni dana oko povećanja plata. Ali ne samo oko povećanja plate, nego kvaliteta obrazovanja. Vidjeli smo kako su prošla naša djeca s vatašnjim testiranjima i tako dalje. Sve su to neke važne stvari i sve one mogu ovako da budu, kako bih rekao, mogu da budu potpomognuti u smislu razvoja i ovim podacima sa popisa, ako te podatke budemo pametno koristili, a ne samo za evidenciju i onda čekamo narednih 10 godina prije, pa ponovo da se popisujemo. Tako da, mislim da će, kada stiče ovih malo osjetljivijih pitanja, kako se to kaže, mada ne znam zašto su to osjetljivo, pitanje, primjer, kad neko pita kojim jezikom govoriš. To je to osjetljivo pitanje, kažeš kojim jezikom govoriš, mislim ćemo tu imati posebno porast, ogromni porast broja ljudi koji govore srpskim jezikom. To bi onda moglo da znači nešto i u pogledu statusa srpskog jezika u Crnoj Gori i s pravom. Zato što će upravo popis da pokaže kakvo je neko realno stanje i oko ovih pitanja poljoprivrede, zdravstva, ali i ovih koji se tiču jezika, nacionalnosti i vjeroispovijesti. Ne mogu da se ne vratim ponovo na premijera Milojka Spajića. Kakav je vaš stav kada je u pitanju njegova rekonstrukcija vlade, odnosno najbolji, kada je najbolji, koji je najbolji termin da se realizuje ta obaveza iz sporazuma parlamentarne većine? Pa ovako ja to posmatram. Ako je naša procjena, ona sa početka, dobra, da ulazimo u period stabilizacije političkih prilika, rekonstrukcija vlade koja je dogovorena prilikom izbora ove vlade samo može dodatno da učvrsti... I da bude volja. Tako je, da učvrsti sve te aktere koji su vladi u ovoj volji da se ide ka ovoj stabilizaciji političkih prilika. A ja mislim da je ta stabilizacija političkih prilika i ono što žele građani. Jer vi ste vidjeli da smo u Crnoj Gori imali mnogo izbora, svako malo ovi izbori, oni izbori, oni izbori. I vidjeli ste posljednji put kada smo imali parlamentarne izbore, da izlaznost više nije bila onolika kao što je, na primjer, bila 2020. godine. 2020. godine izlaznost je na 80 skoro procenata. Sada 54-55% koliko je bilo. Pa evo sad su bili izbori u Srbiji. U Srbiji, u kojoj tradicionalno izlaznost jeste mnogo niža od Crne Gore, sada izlaznost na izborima bila veća. Tamo izlaznost sada bila 60%, a u Crnoj Gori je bilo 54-55%. Znači, građani kažu, he, ajde, bilo je dosta i ovoga i onoga, hajde malo da imamo tu jednu veliku vrijednost u našoj zajednici, a to je stabilnost.
do nje se dolazi dogovorom aktera. Ja mislim da bi rekonstrukcijom samo bila učvršćena ta stabilnost i mir čitavih procesa u društvu, u politici i tako. Svakako i za kraj, svjedoci smo komunikacije na Sky aplikaciji s kojih svakako uvijek vidimo visoku spregu između državnih i policijskih funkcionera sa kavačkim kriminalnim klanom. Čini mi se neiscrpna tema o kojoj će se tek pričati. Pa ja mislim tu dvije tačke sažeto, malo smo ga možda mi ovako ekstenzivno krenuli, ali sažeto da kaže ovako. Prva stvar, nema nikakve dileme da je to kriminalno nasljeđe dio DPS-ove zaostavštine u ovom društvu. Da li mislite da se u Crnoj Gori može kriminal istrijebiti kroz neko vrijeme? Evo, ne mora sad, ali kroz neko vrijeme. Da li... Tu je upravo druga moja tačka. Šta je suština borbe protiv mafije? Suština borbe protiv mafije je da se iskorijene sve kriminalne aktivnosti, ako je to moguće, a kada to radite, šta vi postižete? Vi onda snažite vladavinu prava. Kad dosnažiš tu vladavinu prava do neke mjere, onda je to samo po sebi prepreka budućim pokušajima da kriminal ponovo veoma ili relevantno utiče na proces u Crnoj Gori. Prema tome, puna podrška specijalnom državnom tužilaštvu, specijalnom policijskom odjeljenju da se nastavi ova borba protiv mafije i da ona također potpomogne ovoj stabilizaciji prilika, ali na čemu? Stabilizacija političkih prilika u Crnoj Gori na temelju svih onih vrijednosti, ideala koje smo osvojili 30. augusta 2020. godine. E, to je pravi put. I za kraj, koja bi bila poruka gledaocima Adrija televizije za 2023. godinu? Poruka gledaocima Adrija televizije da nastave da gledaju televiziju Adrija, da se dobro provedu za ove novogodišnje praznike. Evo, nema opštine, ja mislim, u Crnoj Gori koja se ne organizuje ovo ili ono, sigurno će da nagrne veliki broj turista, da bude veselo, da bude jedno dobro raspoloženje i da sa dobrim zdravljem se uđe u narednu godinu i u sve naredne. Svako dobro, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala još jednom na pozivu. Pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja uhapsili su Đorđija Pavićevića iz bara i još tri osobe zbog stvaranja kriminalne organizacije i šverca cigareta. Pavićević je čelnik košarkaškog kluba Mornar iz bara, a akcija hapšenja izvedena je po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. U policijskoj akciji osim Pavićevića uhapšena su i dva službenika uprave prihoda i carina i jedan zaposleni u Pavićevićevoj firmi. Nakon hapšenja predsjednik Crne Gore Jakov Miletović je na mreži X rekao da šverc cigareta predstavlja jedan od najvećih problema sa kojim se Crna Gora decenijama unazad suočava. Stoga ohrabruju aktivnosti SDT-a koje se odnose na borbu protiv tog oblika kriminalnih aktivnosti, dodao je Miletović. On je kazao da Crna Gora mora postati država vladavine prava gdje se šverc kažnjava, a pošten rad i obrazovanje vrednuju i nagrađuju. Potpredsjednik vlade Aleksa Bečić poručio je da u Crnoj Gori nema više nedodirljivih, kao i da se nastavlja svakodnevna beskompromisna borba protiv organizovanog kriminala. Nema više ni brukanja i izdaje države od strane onih koji treba da je štite, njenih službenika i funkcionera, kazao je Bečić. Jedan od apsolutnih prioriteta rada Ministarstva unutrašnjih poslova je borba protiv šverca cigareta, narkotika i drugih oblika organizovanog kriminala, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović. Samo nekoliko dana nakon zapljene 1,6 miliona eura vrijednih cigareta u Luci Bar, hapšenja nekoliko lica koja se terete za šverc najmanje 2,5 tone kokaina, nastavljaju se akcije pripadnika specijalnog policijskog odjeljenja uprave policije po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, koje su potvrda naše odlučne i bespoštedne borbe protiv kriminala, rekao je Šaranović. Lider građanskog pokreta URA Dritan Abazović pozdravio je akciju specijalnog državnog tužilaštva i specijalnog policijskog odjeljenja kao nastavak aktivnosti na suzbijanju organizovanog šverca cigareta. Sve ono na što godinama ukazujemo se svakodnevno obistinjuje. U tužilaštvo predata šema šverca počinje dobijati svoj epilog. Ruka pravde nestaje, napisao je Abazović na mreži X. Hapšenja koja se sprovode po nalogu specijalnog državnog tužilaštva dokaz su da je poslanik Dritan Abazović širio neistine kada je u javnosti slao panične poruke da će sa njegovom selidbom u opoziciju zaustaviti borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, saopštili su danas iz pokreta Evropa Sad. Kako ističu, iako je uloga odgovorne izvršne vlasti da obezbijedi uslove za bolji rad SDT-a, u periodu vladavine Abazovića bivši premijer je u javnosti paradirao i bez izuzetka prisvajao tuđe zasluge, reći u kakvim uslovima radi SDT. Nastavljamo vijestima sa političke scene.
Prijedlog zakona o budžetu za 2024. godinu večeras je u načelu prihvaćen na sjednici Skupštine Crne Gore. Na sjednici nije usvojen amandman građanskog pokreta URA kojim je bilo predviđeno povećanje plata prosvjetarima za 10% od 1. januara. Poslanici će se večeras izjasniti o 163 amandmana. Podsjetimo, ukupni izdaci budžeta za 2024. godinu projektovani su na 3,48 milijardi eura i u odnosu na ovu godinu veći su za 496 miliona eura. Lider pokreta za promjene Nebojša Medojević prvostepenom presudom Višeg suda Podgorica oslobođen je tužbi za pranje novca. Sudija je rekao da nema elemenata krivičnog dijela koje im se stavlja na teret, jedino je Gordan Konatar zbog nedozvoljenih bankarskih djelatnosti uslovno osuđen od 3 mjeseca na godinu dana, kazao je advokat Dražen Medojević. Prema njegovim riječima, optužbe za navodno pranje novca i utaju poreza su otpale, a optuženi su prošli Golgotu zbog postupanja bivšeg specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića. Odbornici u Skupštini glavnog grada usvojili su budžet Podgorice za narednu godinu koji je projektovan na 133 miliona eura. Budžet je podržalo 34 odbornika, 9 je bilo protiv, a 3 uzdržana. Imenovana su i 4 direktora gradskih preduzeća u punom mandatu. Vlada je usvojila izmjenu uredbe o zastupniku Crne Gore pred Europskim sudom za ljudska prava, kojom je mandat ograničen na najviše 2 puta po 4 godine, što znači da će aktualna zastupnica Valentina Pavličić tu dužnost obavljati dok se ne izabere osoba koja će je zamijeniti. Mandat Valentine Pavličić počeo je odlukom vlade 23. septembra 2015. godine. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova završava se danas, rekao je direktor Uprave za statistiku Monstata Miroslav Pejović. Nije bilo prijavljenih nepravilnosti, pa se preliminarni podaci očekuju 25. januara. Do danas je u Crnoj Gori popisano 627.340 osoba, 201.935 domaćinstava i 365.139 stanova, kazao je Pejović na sjednici Odbora za praćenje primjene sporazuma o uslovima održavanja popisa. Što se tiče nepravilnosti, nije utvrđena ni jedna nepravilnost, tačnije ni jedna popisna komisija za ovu sjednicu nije dostavila ni jednu nepravilnost. Dodaje da je Monstat tokom jučerašnjeg dana imao veliki broj poziva građana koji nisu popisani. I u tom kontekstu smo se juče obratili vladi Crne Gore, kao što vidite u izvještaju, u dijelu izmjene uredbe o periodu sprovođenja popisa. Popis definitivno završava danas, ali smo htjeli izaći u susret svakom građaninu koji se danas do kraja dana javi sa zahtjevom da bude popisan ukoliko se ne stigne danas, sutra ili preko sutra. Druga faza, odnosno unos podataka u bazu, počinje nakon praznika, kada će biti raspisan javni oglas za operatere, dodaje Pejović. Još uvijek razmišljamo da li ćemo u kojem broju 60 ili 120 operatera. Planirali smo da radimo u 2 smjene, kako bi naravno ovaj proces unosa podataka što brže završili, ali svakako ćemo javnost pa i ovaj odbor informisati na narednoj sjednici. Pejović je poručio da preliminarne podatke očekuju 25. januara i pozvao društvene aktere da se suzdrže od interpretacije podataka. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Predsjednik Sudskog savjeta Crne Gore biće izabran sutra, saopšteno iz Vrhovnog suda. Nakon izbora članova Sudskog savjeta Crne Gore iz reda uglednih pravnika, vršiteljka dužnosti predsjednika Vrhovnog suda Crne Gore Vesna Vučković sazvala je konstitutivnu sjednicu na kojoj će se izvršiti izbor predsjednika Sudskog savjeta i njegovog zamjenika, kazali su iz Vrhovnog suda. Specijalno državno tužilaštvo dobit će svu potrebnu pomoć u obezbjeđivanju boljih uslova za rad, potrebnih zakonskih izmjena, ali i olakšavanju pristupa podacima drugih institucija, rekao je premijer Milojko Spajić. On je kazao da u potpunosti podržava specijalno državno tužilaštvo i glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije od neprocjenjive je važnosti, a Novovićev doprinos na tom polju prepoznao je i State Department, kazao je Spajić. Pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja uhapsili su na Cetinju 2 osobe za koje se sumnja da su članovi Kavačkog klana. U akciji je pretreseno više objekata koje koriste pripadnici organizovanih kriminalnih grupa. Specijalno državno tužilaštvo saopštilo je da se uhapšeni sumnjiče za pranje novca.
Za nabavku novih policijskih uniformi za službenike Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je tender u vrijednosti od 4,1 miliona eura. MUP prošle godine nije nabavio nove policijske uniforme, kamere i stacionarni radarski sistem, niti je utrošio novac za objekte u Pljavljima i Spužu, iako im je država uplatila novac za te namjene. Nastavljaju se sukobi u Gazi, a izraelska vojska napada čitav pojas Gaze. Na istoku Ukrajine ne prestaju žestoke borbe ukrajinske i ruske vojske. U nastavku više informacija o dešavanjima na međunarodnoj sceni. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 83. dan. Izraelska vojska ne prestaje sa operacijama u svim dijelovima Gaze, a palestinski zvaničnici tvrde da su u Khan Yunisu pogođeni civilni objekti, te da je najmanje 30 Palestinaca poginulo u vazdušnim udarima u blizini bolnice El Amal. Šestorica Palestinaca ubijena su u izraelskoj raciji u kampu u gradu Tulkar na zapadnoj obali, saopštilo je palestinsko ministarstvo zdravlja. A do sukoba je došlo i u Ramali, gdje je jedna osoba poginula dok je 14 povrijeđeno u razmjeni vatre između izraelskih snaga i Palestinaca. Odbrambene snage Izraela saopštile su da nastavljaju da se bore protiv Hamasa u kvartovima Daraj i Tufa u gradu Gazi i gdje veruju da se nalazi posljednji bataljon te grupe. Došlo je i do nove razmjene vatre Izraela i Hezbolaha. Svjetska zdravstvena organizacija ponovila je poziv međunarodnoj zajednici da preduzme hitne korake za ublažavanje ozbiljne opasnosti sa kojom se suočava narod Gaze. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu osudio je komentare turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana, koji ga je uporedio sa Adolfom Hitlerom. Rat u Ukrajini ušao je u 673. dan. Ukrajinski sistemi protivvazdušne odbrane oborili su 7 od 8 bespilotnih letjelica Shahed, koje su lansirane tokom noći, saopštile su vazdušne snage Ukrajine. Dronovi su oboreni u 3 centralna i južna regiona, saopštile su ukrajinske vazduhoplovne snage. Granatiranje ruskih snaga teško je oštetilo infrastrukturu grada Hersona, kaže načelnik istoimene oblasti Aleksandar Prokudin, dodavši da je 70% potrošača ostalo bez struje. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da je protivvazduhoplovna odbrana oborila 2 ukrajinska drona iznad Belgorodske i Rostovske oblasti. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da je Zapad kriv za svjetska previranja. Intrige zapadnih zemalja, čija dominacija jenjava, su u velikoj mjeri odgovorne za previranje u svijetu, naveo je ruski ministar spoljnih poslova, te dodao da niko u svijetu ne može biti siguran da će ga zaobići zapadne mahinacije 2024. godine. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a najnovije informacije uvijek možete pratiti i na našem portalu adria.tv. Ugodan ostatak večeri želim. Dobroveče, pratite vremensku prognozu. Poslednji radni dan u nedjelji će obilježiti smjena sunca i oblaka. Dakle, u petak nas očekuje promjenjivo oblačno uz više sunčanih perioda u sjevernim predjelima. U prvom dijelu dana će na sjeveru ponegdje po kotlinama biti magla. Vjetar će biti slab do umjeren u sjevernim predjelima i pojačan južni i jugozapadni. Kada je riječ o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati od minus 2 do 7. Dok će najviša dnevna biti od 7 do 16 stepeni. U Podgorici će biti umjereno do pretežno oblačno, povremeno uz sunčane periode. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 5, najviša dnevna oko 14 stepeni. Pratite nas i s jutra i saznajte kako nas to vrijeme očekuje za posljednji vikend u ovoj godini.